هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ما كان حديثا يفترى ولكن تصديقا. Ukazivanjima onima je pouka za one koji su razumom obdareni. Kur'an nije izmišljena beseda. On priznaje da su istinite knjige prije njega objavljene i objašnjava sve, i putokaz je i milost naroda koji vjeruje. To su dokazi naši koje dali smo Ibrahimu za narod njegov. Mi više stepene dajemo onima kojima mi hoćemo. Gospodar tvoj je uistinu mudar i sveznajući. I mi mu poklonismo Ishaka i Jakuba. I svakog uputismo, a Nuha smo još prije uputili. I od potomaka njegovi Davuda i Sulejmana i Ejuba i Jusufa i Musa i Haruna. Eto, tako mi nagrađujemo one koji dobra djela čine. I Zekerija i Jahja, i Isa, i Ilijasa, svi oni su bili dobri, i Ismaila, i Elijasa, i Junusa, i Luta, i svima smo prednost nad svijetom ostalim dali, i neke pretke njihove, i potomke njihove, i braću njihovu, njih smo odabrali i na pravi put im ukazali. Sulejman a.s. Nakon Davuda a.s. vlast i poslanstvo naslijedi jedan od njegovih sinova Sulejman a.s. On nije bio njegov najstariji sin, ali Allah je Sulejman a.s. odabrao sebi za poslanika. Uvarife Sulejmanu Davude. I Sulejman naslijedi Davuda, kaže Allah dželešanu. U ovom ajetu se misli na nasljeđivanje poslanstva. Dokaz tome su poslanikove sallallahu alejhi ve sellem riječi: i metak nas poslanika se ne nasljeđuje, ono što i za nas ostane je sadaka. Ubrzo nakon preuzimanja poslanstva i vlasti pokaza se sva Sulejmanova veličina. Pokazaše se velike muadžize kojima je Allah dželešanuhu odlikovao ovog poslanika. Jedna od tih muadžiza je poznavanje jezika ptica, o čemu Allah dželešanuhu kaže: dato nam je da razumijemo ptičije glasove i svašta nam je dato. Ovo je zaista prava blagodat. Allah ga je učinio kraljem kakvog čovječanstvo nije upoznalo prije njega, niti će takvog do sudnjeg dana ikada upoznati. Allah mu je dao svašta. Ono što nije počinjeno nikome prije Sulejmana, ni poslije njega na dunjaluku, jesu džini. Svi džini su bili pod njegovom komandom. Allah dželešanuhu o tome kaže: i šejtani, sve graditelji i gnjurci, i drugi u bukagije okovani. Ovdje počinjemo razumijevati suštinu džina. Džini su ummet, imaju svoje zadaće i poslove, među njima ima graditelja, ronilaca i slično, kao što ćemo vidjeti. Oni koji su Sulejmanu bili neposlušni, takve bi Sulejman kaznio i zatvorio, bila mu je data takva moć. Vezao bi ih u okove, sve po dvojicu. Ovo je naš dar, pa ti oslobodi ili zadrži, nećeš zbog toga odgovarati. Takvu vlast mu je dao Allah,
da potpuno upravlja na zemlji. O tome Allah Želešanuhu kaže i da džini voljom njegova gospodara pred njim radi. A kad bi neki od njih otkazao poslušnost naređenju našem, učinili bismo da ognjenu patnju osjeti. Oni su mu izrađivali šta god je htio, hramove i spomenike iz djele kao čatrnje i kotlove nepokretnje. Pravili su mu sve što je od njih zatražio, čak i kipove koji su u Sulejmanovom šerijatu bili dozvoljeni, a nama su zabranjeni kako ne bi bili povod idolopoklonstva. Pravili bi mu ponekad lonce veličine dvoraca u kojem bi se spremala hrana i dijelila ljudima. Pogledajmo moć. Kome je to još dato? A sve to je bilo Allahovom voljom i snagom. Druga velika Sulejmanova mudžiza jeste upravljanje vjetrom. O tome Allah Želešanuhu kaže. I mi smo dali da mu služe vjetar koji je prema zapovjedi njegovoj blago puhao onamo kuda je on htio. Na bilo kojem mjestu na kojem je želio kišu, poslao bi vjetrove i kiša bi pala. Imali veće vlasti od ove. Bili su to plodni vjetrovi koji su donosili beričet kiše. Pored njih Sulejmanu je dato upravljanje i nad olujnim vjetrovima. A Sulejmanu vjetar jaki i poslušni mu činismo. Po zapovjedi njegovo je puhao prema zemlji koju smo blagoslovili, a mi sve dobro znamo. Sulejman alejhiselam je iz kuca upravljao vjetrom. Često bi vjetrove koristio kada bi išao u vojne pohode, tako se prenosi u mnogim predajama. Imao je ogromni drveni čilim na koji bi stala sva njegova golema vojska, potom bi naredio vjetru da ih ponese na određeno mjesto. U periodu između dva sabaha i podneva bi prelazio razdaljinu za koje je drugim vojskama bilo potrebno i po mjesec dana, a povratak između podneva i akšama je bio koliko mjesec hoda. O tome Allah Želešanuhu kaže, a Sulejmanu vjetar ujutro je prevaljivao rastojanje od mjesec dana, a i navečer rastojanje od mjesec dana. Od Sulejmanovih mudžiza je bio i bakar. Kao što je Allah Želešanuhu dao Davudu tečno željezo, tako je Sulejmanu alejhiselam dao izvor iz kojeg je tekao bakar. Allah Želešanuhu kaže, i učinili smo da mu iz izvora rastopljen bakar teče. Volio je Sulejman alejhiselam punokrvne konje zvane Safinat. Oni bi stajali na tri noge, a samo bi vrhom četvrte dodirivali zemlju. Pored te vrste Sulejman alejhiselam je bio zaljubljenik u još jednu vrstu konja zvanu džijad, brze konje. Allah Želešanuhu kaže, mi smo Davudu poklonili Sulejmana, divan je on rob bio i mnogo se kajao. Kad su jedne večeri pred njeg bili izvedeni punokrvni konji koji su na tri noge stajali. Predajama se kaže kako je počela smotra tih konja. Neke predaje spominju kako je na toj smotri bilo izloženo više od 20.000 konja. Smotra je potrajala dugo i zabavila ga od uobičajenog svakodnevnog učenja zebura, sve dok sunce nije zašlo. Sulejman nije ni osjetio vrijeme koje je prošlo, sjeti se i reče, umjesto da mislim na gospodara svoga, ja pokazujem ljubav prema blagu, i oni se izgubiše iz vida. Vratite mi ih, i oni ih poče gladiti po nogama i vratovima. Dvije jake predaje govore o ovom drugom ajetu. U prvoj se kaže kako je Sulejman alejhiselam uzeo sablju i počeo njome konje po nogama i vratovima udarati. Tačnija predaja kaže kako ih je milovao i činio istikfar, provjeravao je zdravlje među njima jer ih je pripremao za džihad. Sulejmanovo carstvo je bilo ogromno. Allah mu dozvoli da oženi 1000 žena. Jednog dana se Sulejman zaklete, kako se prenosi u Sahih hadisu kojeg bilježi Buharija, Sulejman sin Davudov reče, večeras ću imati odnos sa 70 svojih žena i svaka od njih će zanijeti po jednog konjanika na Allahovom putu. Njegov prijatelj mu reče, reci ako Bog da, ali on to ne reče. Samo jedna od njih bi trudna i rodi deformisano dijete bez ruke
i bez nogi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Law qalaha la jahadu fi sabilillah." Da je samo rekao inshallah, svi bi bili mudžahidi na Allahovom putu. Ovo je pouka ljudima da sve što žele uraditi vežu za Allahovo odobrenje i htjenje riječima inshallah. O tom slučaju Allah dželešanuhu kaže: "Mi smo Sulejmana u iskušenje doveli, bolesno tijelo toga bolesnog djeteta na njegovom prijestolju zadržali, pa se on nakon toga pokaja." Allah dželešanuhu je Sulejmanu dao pronicljivost u suđenju ljudima. O tome Allah dželešanuhu kaže: "I Davudu i Sulejmanu, kad su sudili o usjevu, što su ga noću ovce nečije opasle, i mi smo bili svjedoci suđenju njihovu." Ovaj događaj je bio prije Sulejmanovog poslanstva, kad mu je bilo svega 12 godina. Dvojica komšija su tražili presudu u međusobnom sporu. Jedan od njih je imao bašću, a drugi ovce. Čoban bi na kraju dana zatvarao ovce u tor, kako ne bi otišle u komšinu bašću. Jednog dana to zaboravi učiniti i ovce noću pređuše u bašću i uništiše sve usjeve. Kakva je presuda u ovom sporu? Kad je bio Davud, alejhiselam, čoban prizna svoju grešku i on presudi: "Kazna ti je da komši daš sve ovce koje imaš." Sulejman je tad bio van sudnice. Kad ovi izađoše, on ih upita za presudu. Oni mu rekoše, a on od njih zatraži da se vrati. Sulejman reče: "Allahov poslaniče, zar nema bolje rješenje od tog?" "Kakvo?" upita Davud alejhiselam. "Daj ovce ovom što mu je bašća uništena, a čobanu daj bašću. Kad je vrati u stanje u kakvom je bila, vrati mu njegove ovce, a ovom drugom njegovu bašću." To je nesumnjivo bila bolja presuda. Allah dželešanuhu o tome kaže: "Fefehemnaha Sulejmane." I učini smo da Sulejman pronikne u to. U sahih hadisu kojeg bilježi Buharija i Muslim se spominju dvije žene koje su došle Davudu alejhi selam da im presudi u sporu. Svaka od njih je imala novorođeno dijete. Vuk napade i pojede dijete starije žene. Ona potom uzje dijete mlađe žene tvrdeći kako je to njezino dijete. Nijedna od njih nije imala dokaza za svoje tvrdnje i niko nije znao koje je čije dijete. Davud a.s. nije znao kako da presudi. Sulejman zatraži dozvolu od oca i reče: "Dijete pripada svakoj od njih. Dajte mi dijete i dajte mi sablju. Svaka će dobiti po pola djeteta." Mlađa žena povika: "Ne, nemoj to činiti. Daj neka živi, ona mu je majka." Sulejman reče: "Nije, nego si ti njegova majka." Bio je Sulejman alejhi selam jedan od najboljih kadija među ljudima ikada koji su sudili. Kur'an nam kazuje jedno zaista čudno kazivanje o Sulejmanu alejhi selam. I sakupiše se Sulejmanu vojske njegove, džini, ljudi i ptice, sve četa do čete je postrojeni. I kad stigoše do mravlje doline, jedan mrav reče: "O mravi, ulazite u stanove svoje, da vas ne izgazi Sulejman i vojska njegova, a da to i ne primijete." Sulejman alejhi selam je došao sa svojom vojskom u tu dolinu i čuo razgovor mrava. Ulema veli: "Koliko li je samo taj mrav pametan i rječit? Pogledajte ajet: Ja, o, ejuha, poziv, vi, upozorenje, udhulu, ulazite, naređenje. La jahtimennekum, da vas ne izgazi, negacija, Sulejmanu, posebno, vađunuduhu, općenito, la ješaurune, opravdanje. Koja je samo to rječitost?" Sve to kazano u samo jednoj rečenici. Sulejman alejhi selam je čuo tog mrava, razumio je čak i govor insekata. I on se nasmija glasno riječima njegovim i reče: "Gospodaru moj, omogući mi da budem zahvalan na blagodati tvojoj, koji su ukazao meni i roditeljima mojim, i da činim dobra djela na zadovoljstvo tvoje, i uvedi me milošću svojom među dobre robove svoje."
Još jedno čudno kazivanje se spominje o Sulejmanu alejhiselam u Kur'anu. To je kazivanje o njemu i Belkisi. Ta priča u Kur'anu počinje riječima: I on izvrši smotru ptica pa reče: Zašto ne vidim pupavca da nije odsutan? Ako mi ne donese valjano opravdanje, teškom ću ga kaznom kazniti ili ću ga zaklati. I ne potraja dugo, a on dođe pa reče: Doznao sam ono što ti ne znaš, i Sabe ti donosim pouzdanu vijest. Pogledajte kako pupavac, ptičica jedna slabašna, razgovara sa najvećim carem Dunjaluka. Obraćanje u kojem nema poniženosti ni straha, nije to kao obraćanje današnjim kraljevima i predsjednicima u kojem se obavezno ponizno i sa ogromnim strahom kaže samo ono što njihove uši vole čuti. Grad Saba je bio u Jemenu. Žena po imenu Belkisa je vladala Jemenom, tako moćno da je to bilo i pupavcu čudno. Vidio sam da jedna žena njima vlada i da joj je svega i svačega dato, a ima i prijestol veličanstven. Poštovanja vrijedan vladar je bila Belkisa. Vidio sam da se i ona i narod njezin suncu klanjaju, a ne Allahu. Šeitan im je prikazao lijepim postupke njihove i od pravog puta ih odvratio, te oni ne umiju naći pravi put, pa da se klanjaju Allahu, koji izvodi ono što je skriveno na nebesima i u zemlji i koji zna ono što krijete i ono što na javu iznosite. Zašto je Hudhud ili pupavac spomenuo vodu i zemlji? Zato što je Hudhud kazivao Sulejmanu gdje se nalazi voda pod zemljom. Allah je, nema Boga osim njega, gospodar veličanstvenog arša. Ovdje Allah spominje arš zato što je Hudhud spomenuo Belkisin arš, kako čovjek ne bi poželio arš poput njezinog, nego treba da se divi Allahovoj moći i njegovom aršu. Sulejman alejhi selam reče: Vidjet ćemo, da li govoriš istinu ili ne. Zbog čega mu Sulejman alejhi selam nije odmah povjerovao? Pa zato što u to vrijeme nije bilo druge žene koja je vladala zemljom. To je bilo čudno Sulejmanu alejhi selam i bilo mu je čudno kako mogu obožavati sunce, kako? Čudan mu je bio i njezin arš i golema vlast koja joj je bila data. Nije mu rekao ni da je iskren, ni da laže. I u takvom postupku je pravičnost i mudrost pokazao. Sačekati da se obejani ono što neki govore bi trebao da bude naš princip. Sulejman alejhi selam napisa pismo i dade ga pupavcu. Odnesi ovo moje pismo pa im ga baci, a onda se od njih malo izmakni i pogledaj šta će jedni drugima reći. Naredi mu da stane podalje od njih i prati njihovu reakciju. On tako i postupi i u ovome je dokaz da ptice razumiju govor ljudi. Belkisa reče: O velikaši, meni je dostavljeno jedno poštovanja vrijedno pismo. Od Sulejmana je i glasi: U ime Allaha milostivog samilosnog, ne pravite se većim od mene i dođite da mi se pokorite. O velikaši, reče ona, savjetujte mi šta trebam u ovom slučaju uraditi, ja bez vas neću ništa odlučiti. Bila je pametan vladar i nije samostalno donosila odluke, savjetovala se sa prvacima svoga naroda. Oni joj rekoše: Qalu nahnu ulu kuvvetin wa ulu be'sin šedidin, wal emru ilajki fanzuri mada te'murin. Mi smo vrlo jaki i hrabri, rekoše oni, a ti se pitaš, pa gledaj šta ćeš narediti. Kako je ovo divan prizor dogovora među pametnim. Ona im ponudi ispravno rješenje. Kada carevi osvoje neki grad, reče ona, oni ga razore, a ugledne stanovnike njegove učine poniženim. Eto tako oni rade. Poslaću im jedan dar i vidjet ću sa čime će se izaslanici vratiti. Odluči da pošalje velike darove koje je teško odbiti, pa će se na osnovu toga saznati stvarna moć i namjere Sulejmana alejhiselam.
i krenu delegacija put Palestine sa velikim i bogatim darovima. Zadaća im je bila da kažu kako oni nisu za rat i kao znak dobre volje im donose ove poklane, a za uzvrat traže jedino mir u kući. Ovaj postupak naljuti Sulejmana alejhi selam i on reče: Zar da blago mene pridobijete? Ono što je Allah meni dao bolje je od onog što je dao vama. Vi se onome što vam se daruje radujete. Vratite se njima. Mi ćemo im dovesti vojsku kojima se neće moći oduprijeti i istjerat ćemo ih iz sebe ponižene i pokorene. Predajte se bez borbe. Kad je Belkisa to čula, reče im: Nema nam izlaza, predajte se. Pošaljite izaslanika i recite mu da se bez borbe predajemo. Čekajući ih, Sulejman alejhiselam reče: O dostojanstvenici, ko će mi od vas donijeti njezin prijesto prije nego što oni dođu da mi se pokore? Ja ću ti ga donijeti, reče Ifrit, jedan od džina. Prije nego iz ove sjednice svoje ustaneš, ja sam zato snažan i pouzdan, snažan da ti donese marš i povjerljiv, neću oštetiti dragulje kojim je ukrašen. A ja ću ti ga donijeti, reče onaj koji je učio iz knjige. Učenjaci se razilaze o tome ko je taj džin koji je znao znanje knjige. Jedni kažu kako je to bio jedan učenjak iz Benu Israila, kome je Allah Želešanuhu dao znanje Allahovog najvećeg imena, kojim kad bi zamolio Allaha, on bi mu se odazvao. Drugi kažu da se misli na Meleka Džibrila. Prvo mišljenje je jači. A ja ću ti ga donijeti, reče onaj koji je učio iz knjige, prije nego što okom trepniš. I kad Sulejman vidje da je prijesto već pored njega postavljen, uzviknu: Ovo je blagodat gospodara moga, koji me iskušava da li ću zahvalan ili nezahvalan biti. Ako je zahvalan, u svoje korist zahvalan, ako je nezahvalan, pa gospodar moj je neovistan i plemenit. Ja Rabbi, ja Rahman, ja Mubi'al Akwan, ja Rabbi, ja Rahman, ja Mubi'al Akwan, ilajka kalban jadubu hubban bin nuri wal iman, ilajka kalban يذوب حبا بالنور والإيمان بالنور والإيمان يا ربي يا رحمن يا مبدع الأكوان يا ربي يا رحمن يا مبدع الأكوان إليك قلبا يذوب حبا بالنور والإيمان قلبا يذوب حبا بالنور والإيمان بالنور والإيمان الكون في نجواه نداك يا ربا الكون في نجواه نداك يا ربا وإذ بروحي تسمو جروحي وتعزف الألحان وإن بروحي تسمو جروحي وتعذق الألحان يا ربي يا رحمن يا ربي يا رحمن يا ربي يا رحمن يا مرتع الأكوان يا ربي يا رحمن يا مرتع الأكوان Koja je to moć? Imati takvog vojnika u svojim redovima. Potom Sulejman alejhiselam naredi da se promijeni raspored dragulja koji su krasili Belkisi narš. Promijenite izgled njezina prijestolja da vidimo hoće li ga ili neće prepoznati. I kada ona dođe, bio rečeno: Je li ovakav prijestol tvoj? Kao da je on, uzviknu ona. Pogledajmo, nije joj rekao: Je li ovo tvoj arš? Nego: Je li ovakav tvoj prijestol? Njezin odgovor je bio još precizniji. Nije rekla jest, jer je nelogično da prijestol netaknut stigne prije nje. Nije rekla ni nije, jer je zaista izgledao gotovo kao njezin prijestol.
reče kao da jeste. U te dvije riječi je ostavila tri mogućnosti. Da jest njen arš, da nije i da bi mogao biti njezino prijestolje. Sulejman alejhiselam, kad je čuo njezine riječi, se začudio njezinoj mudrosti i znanju, te reče, a nama je prije nego njoj dato znanje i mi smo muslimani. Ona je učena, ali ja sam prije nje učen bio i ustao sam još i musliman. Predala je carstvo Sulejmanu alejhiselam, ali je ostala u nevjerovanju. Sulejman alejhiselam joj htjede pokazati nešto što nije moglo biti produkt ljudskih nastojanja. A da nije ispravno vjerovala, nju su omeli oni kojima se ona mimo Allaha klanjala, jer je ona narodu nevjerničkom pripadala. Uđi u dvoranu, bio je rečeno. Dvorac sav od stakla, ispod njega rijeka koja teče. Uđe u dvorac pun vode. Uđi, reče joj Sulejman alejhiselam, ali voda je, reče. Samo ti uđi. Ona podiže haljinu kao da će rijeku zagaziti. Stade na staklo, vode je nigdje, začudi se. Šta je ovo? To nisu ljudska posla. O ovom događaju Kur'an kazuje ovako. I kad ona pogleda, pomisli da je duboka voda, pa zadiže haljinu uz noge svoje. Ova je dvorana uglačanim staklom popločana, reče on. Gospodaru moj, uzviknu ona. Ja sam se prema sebi ogriješila i u društvu sa Sulejmanom predajem se Allahu, gospodaru svjetova. Nakon toga Belkisa prihvati islam. Mnoge predaje spominju kako je Sulejman alejhiselam se njome nakon toga oženio. Od najvrednijih dijela koje je učinio Sulejman alejhiselam je bilo ponovno građenje Mešhidul Aksa. Prvi koji je sagradio taj mešhid je bio Jakub alejhiselam. U sahih hadisu se spominje kako je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitan koji je mešhid prvi sagrađen na zemlji. Mešhidul Haram u Mekki, sagradio ga Ibrahim alejhiselam, reče. A onda Mešhidul Aksa, reče, sagradio ga je Jakub alejhiselam. Upitaše kolika je razlika između tih gradnji. 40 godina, reče. Kad je Nabukodonosoros zauzeo Kuc, sruši Mešhidul Aksa, pa ga Sulejman alejhiselam ponovo izgradi, a pored njega sagradi veliki Sulejmanov hram. Taj hram je bio i ostao svetinja za Židove. Njega oni i dan danas traže pored Mešhidul Aksa. Vrijednost Mešhidul Aksa se spominje u brojnim hadisima u kojima se kaže da je namaz obavljen u ovoj džamiji vrijedan koliko 500 drugih namaza. Od Abdullah ibn Amr ibn Asa se prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Sulejman, sin Davudov, je nakon završetka gradnje Mešhidul Aksa zamolio Allaha dželešanuhu tri stvari: da njegova presuda bude u skladu sa Allahovom, da mu Allah dadne vlast kakvu neće dati nikome poslije njega i da svako ko posjeti tu džamiju samo radi obavljanja namaza u njoj bude čist od grijeha kao na dan kad ga je majka rodila. Pa poslanik sallallahu alejhi ve selleme reče: prve dvije stvari su mu date, a ja se nadam da mu je udovoljeno i trećoj želji. Ukazivanjima o Davudu i Sulejmanu alejhi selam smo vidjeli muadžize koje su im date, a pred kojim ljudska pamet stane. Opet, makolika moć i čuda posjedovali ljudi, ostaje jedna istina, a to je, oni su ipak ljudi, a ljudi umrijeti moraju. Nikada ljudi neće dostići Sulejmanovu snagu, a i Sulejman je umro, i svi ćemo umrijeti. Ostaće djela i samo ćemo sa njima pred gospodara našeg stati i račun polagati. Umro je Sulejman alejhiselam u 52. godini života na čudan način. Ljudi toga vremena su bili iskušani džinima. Čak su mislili da oni znaju gajb, ono što će se desiti. Allah ih htjede podučiti putem Sulejmanove smrti, da džini ipak ne znaju gajb. Jednog dana je Sulejman alejhiselam naredio džinima da rade, a on je stajao pored njih i pratio njihov rad. Kad bi ih on pratio, neprestano bi radili, bojeći ga se jako. Sulejman alejhiselam ih je kažnjavao na dunjaluku žestoko, prije nego bi bili kažnjeni na ahiretu.
Džini su danima radili bez prestanka, a Sulejman ih je naslonjen na štab posmatrao. U tom položaju mu Allah Želešanuhu uzrije dušu. Oči Sulejmanove ostaše otvorene. Džini su mislili da je on još živ, pa su i dalje radili. Sulejmanov nasljednik je to znao, ali to nije želio pokazati pred džinima. Dolazio bi kao da nešto šapće Sulejmanu na uho, potom bi odlazio. Džini su radili bez prestanka cijelu godinu. Čudili su se, čitavu godinu Sulejman a.s. stoji nepomično na jednom mjestu, ne jede, ne pije, ne govori, ali stoji i otvorenih očiju ih gleda. Međusobno su se sašaptavali, možda je umru, ali ih je opet bilo strah da bilo šta poduzmu. U tom periodu Allah Dželešanuhu šalje crva koji je izlizao štab i Sulejman a.s. pade na zemlju. Džini shvatiše kako je Sulejman a.s. umro još prije godinu dana, a ljudi shvatiše kako džini ne znaju gajb. I da znaju, ne bi godinu dana neprestano i u strahu radili. Allah Dželešanuhu kaže, a kad smo odredili da umre, crv koji je bio rastočio štab njegov, upozorio ih je da je umro. I kad se on srušio, džini shvatiše da ne bi namuci sramno i ostali, da su budućnost prozrijeti mogli. Allah Želešanuhu ovim želi poručiti ljudima kako su džini slaba stvorenja, koja ne znaju gajb i koji su počinjeni gospodaru svjetova, Allahu svemoćnom. Tako Kur'an govori o najvećem caru dunjalka svih vremena, Sulejmanu alejhisselam. Nakon Davuda alejhisselam, Benu Israel se udalio od Allahovog puta, izgubio Tevrat, zaboravio mnoge ajete i propise Tevrata. Allah Želešanuhu htjede da obnove svoju vjeru, te im posla poslanika po imenu Uzeir. Allah Želešanuhu naredi Uzeir alejhisselamu da ode u pusto i porušeno mjesto. On se začuđeno pitao kako i kome će biti poslanik u pustom mjestu. Čekao je da vidi kako će svemogući oživjeti to mjesto. U tom njegovom pitanju nije bilo opiranja Allahovoj odredbi, bilo je to samo čuđenje. Allah Želešanuhu i njega usmrti i on mrtav bi 100 godina. وكالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنا يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 ثم بعثه. Ili za onoga koji je prolazeći pored jednog do temelja porušenog grada povikao: kako će Allah oživjeti ove što su pomrli? I Allah učini te on umre i tako ostade 100 godina, a onda ga oživi. Uzeirova duša je uzeta za vrijeme njegovog sna. U nekim predajama se spominje kako je zaspao oslonujući noge na zid. Kad se probudio, bio je u istom tom položaju. Došao mu je melek u ljudskom obliku i pitao ga koliko je dugo spavao. I zapita koliko si ostao, dan ili dio dana, odgovori. Ne, reče on, ostao si 100 godina. Pogledaj jelo svoje i piće svoje, nije se pokvarilo. A pogledaj magarca svoga, da te učinim dokazom ljudima. A pogledaj i kosti, vidi kako ih sastavljamo, a onda ih mesom oblažemo. Pogledajmo Allahovu moć. Hrana i voda se nisu nimalo promijenili. Uzeir se začudi. Kako je moguće da se magarac koji je danas bio živ tako promijeni i kosti postane? Pogledao je kako se kosti magarca pomjeraju i sklapaju u oblik magarca. Kosti, damari, krv, meso, koža i dlaka postaju živi magarac. Kad to vidi, Uzeir reče: "Felemma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allah 'ala kulli shay'in qadir." I kad njemu bi jasno, on povika: "Ja znam da Allah sve može." Pogleda u oživjelo selo i upita ih: "Znate li vi Uzeira?" "Znamo," rekoše, "umro je prije više od 100 godina. "Ja sam Uzeir." Naravno, ovi to ne prihvatiše. Počeše ga provjeravati i ispitivati.
dovedeše staricu koja je imala više od 120 godina, za koju se kaže da mu je bila majka. Poče im opisivati Uzeira, pogledaše u njega i vidješe na njemu sve te opise. Nakon toga povjerovaše u ono što im je on govorio. Uzeir ih poče podučavati Tevratu i ljudi se počeše iznova vraćati ovoj vjeri, veličati i slušati ovog Allahovog poslanika. Slavili su ga i veličali toliko da su na kraju za njega rekli da je Allahov sin. وقالت اليهود عزير ابن الله. Jevreji govore Uzeir je Allahov sin. Allah dželle šanuhu ih kazni zbog tih njihovih riječi. Do dana današnjeg Židovi ne odustaju od ove svoje zablude. Uzeira smatraju svetim potomkom i nazivaju ga Diban, sveti Uzeir. To je širk koji oni čine i zbog čega su prokleti. Alu Imran. Vremenom se pojavi čestita porodica koja je svoje porijeklo vodila od Ibrahima alejhi selam i Jakuba alejhi selam. Porodica koja je poznata kao Alu Imran. Allah dželle šanuhu kaže: Inna Allaha istafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin zurriyatan ba'daha min ba'd wallahu samiun alim. Allah je odabrao Adema i Nuha i Ibrahimovu porodicu i Imranovu porodicu nad ostalim svijetom. Sve porod jedan od drugog, a Allah sve čuje i sve zna. Imran, kojeg Allah Želešanuhu spominje u Kur'anu, je bio potomak Davuda alejhiselam. Imao je dvije kćerke, Merjemu i Ašja'u. Merjemin sin je Isa alejhiselam, a Ašja'in sin je Jahja alejhiselam. Merjemina sestra Ašja je bila udata za još jednog Allahovog poslanika Zekerija alejhi selam. To je rodbinska veza ove trojice poslanika. Zekerija alejhiselam. Allah dželešanuhu nam je opisao mnogo toga vezanog za Alu Imranovu porodicu. Prvi događaj je samo rođenje Merjeminu. Zekerija je sin Dana i jedan od Sulejmanovih potomaka. Živio je u Damasku, bio je dugovječan i imao je preko 100 godina. Priča počinje sa Imranovom ženom, Merjeminom i Ješejinom majkom, koja je bila nerotkinja. Jednog dana ugleda ptičicu kako u usta svog mladunčeta stavlja hranu. Poželje da je ona ima svoje dijete, diže ruke i zamoli Allaha dželešanuhu. Fkalet imretu imrane, rabbi inni nevertu leke ma fi batni muharraran fetakabbel minni inneke entes semi'ul alim. Kada Imranova žena reče: Gospodaru moj, ovo što je u trbuhu mome ja zavjetujem samo na službu tebi, pa primi od mene, jer ti zaista sve čuješ i znaš. Molila je Allaha da joj podari dijete i njemu se zavjetovala da će dijete koje rodi služiti Bejtul Makdisu. Zekerija i Alu Imran su preselili u Bejtul Makdis kako bi tamo ibadet činili i vjeri služili. Njihov običaj je bio da nekog od svoje djece daju na služenje Bejtul Makdisu. Ta djeca bi rasla sa sveštenstvom od kojih bi učili Tevrat, rasli bi u Bejtul Makdisu i vremenom bi postajali najveći pobožnjaci i učenjaci svoga naroda. Imranova žena se zavjetovala da će dijete, ako joj ga Allah podari, dati u Bejtul Makdis. Allah joj se smilovao i ona rodi djevojčicu. Nije bio običaj da žensku djecu daju u službu Bejtul Makdisu. Falemma vada'atha qalet rabbi inni vada'tuha unsa. Poslije ona kad je rodi, reče: Gospodaru moj, rodila sam žensko. Nije znala šta da učini. Zavjetovala je da će to dijete dati u službu, ali to dijete je žensko, a njih ne daju u službu. Njezin suprug Imran je bio poglavar sveštenstva toga vremena. Ona se posavjetova sa njim,
Reče joj, ako si se zavjetovala, ona pripada onome čemu si se ti u ime Allaha zavjetovala. Allah dželešanuhu kaže, Wallahu a'lemu bima vada'at, walejse zekeru kel unsa. Allah dobro zna šta je rodila, a žensko nije kao muško. Ona se zavjetovala očekujući muško dijete, ali joj Allah podari djevojčicu koja je bolja od dječaka kojeg je priželjkivala. U ovom ajetu je veličanje Marijeme, a ne umanjivanje njezine vrijednosti kako to pojedini pokušavaju prikazati. Nadjela sam joj ime Marijema i ja nju i porod njezin stavljam pod tvoje okrilje od prokletog šeitana. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: Svako novorođenče šeitan dotakne svojim prstom, osim Imranove kćerke Marijem i njezinog sina Isa. Njima se to nije dogodilo zato što je dova Imranove žene bila kod Allaha primljena. فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ وَأَنْبَتَهَا نَبَاتًا حَسَنًا. I gospodar njezin primi je lijepo i učini da uzraste lijepo. Tako Marijema postaje jedna od onih koji su služili Bejtul Maktisu. Običaj je bio da se o svakom poklonjenom djetetu brine jedan od sveštenika. Ovaj puta su svi htjeli da se brinu o njoj, te se zbog toga međusobno sukobiše u mišljenju. U takvim nesporazumima bi se dovama obraćali Allahu Dželešanhu i on bi ih na razne načine upućivao na ono što je za njih ispravno. Ovaj puta su se podijelili u mišljenju, a Zekerija alejhi salam je bio uporan u tome da se upravo on treba o njoj brinuti. Drugi se tome suprotstaviše i predložiše da baci svoja pera u vodu i sačekaju Allahov znak kao presudu u ovom spornom pitanju. Na čijem peru bude znak, taj će se i brinuti o njom. Pera su bila drvena i plovila su nizvodno, osim Zekerijavog pera koje je plutalo uzvodno. To je još jedno od Allahovih čuda koje je spomenuto u Kur'anu Kerimu. To su nepoznate vijesti koje ti objavljujemo. Ti nisi bio među njima kad su pera svoja od trske pobacali da bi vidjeli koje će se od njih o Marijemi brinuti. I ti nisi bio među njima kad su se prepirali. Spominjanje ove priče u Kur'anu je u isto vrijeme i potvrda Muhammedovog sallallahu alejhi ve sellem poslanstva, jer se govori o nečemu što on zasigurno prije toga nije znao. وَكَفَلَهَا زَكَرِيَا. I da se o njoj brine Zekerija. Zekerija se lijepo starao o njoj, rasla je u zdravom i lijepom ambijentu. Ranije nego ostale vršnjakinje je postala djevojka. Kada je rodila Isa alejhi salam, imala je svega 15 godina. Bila je pobožna, učena, skromna i iskrena prema Allahu Đalešanu. Allah joj je dao keramete i učinio je jednom od najboljih žena. Allah Đalešanu o njoj kaže: Kullama dehala alejha Zekerija al-mihrabe veđede indeha rizka. Kad god bio je Zekerija u hram ušao, kod nje bi hrane našao. To se nije desilo samo jednom, nego se to ponavljalo svaki puta kada bi Zekerija ušao kod nje. Zimi bi kod nje nalazio ljetno voće, a ljeti zimsko voće. Bilo je to vrijeme bez frižidera i zamrzivača. Čudio se i pitao je: Kale ja Marijemu enna leki hada, kalet huve min indillah. Odakle ti ovo, o Marijema? On bi upitao, a ona bi odgovorila: od Allaha. Allah Želešanuhu govoreći o Isavu alaihi salam kaže: Wa ummuhu siddiqa, a majka njegova je uvijek istinu govorila. Allah Želešanuhu o vrijednosti i veličini Marijeme kaže: Ja Marijemu inna Allahe stafaki wa tahereki, وَاسْتَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ. O Marijema, tebe je Allah odabrao i čistom stvorio i boljom od svih žena na svijetu učinio. Mesih sin Marijemin samo je poslanik i prije njega su dolazili i odlazili poslanici, a majka njegova je uvijek istinu govorila. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem o njoj u hadisu kojeg bilježe Buharija, Muslim, Tirmizija, Nesaja i Ahmed kaže: Khairu nisa'i al-ardi Maryam bintu Imran wa khairu nisa'iha Khadija bintu Khuwaylid. Najbolje žene na zemlji su bile Imranova kćerka Maryam i Huwaylidova kćerka Hatidža. U mnogim predajama se spominje vrijednost četiri žene, o kojima naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže:
Od svih žena svijeta najbolje su bila njih četiri, Imranova kćerka Merijem, Huvelidova kćerka Hatidža, Muhammedova kćerka Fatima i Faraonova žena Asija. Mnogo toga upućuje da je najbolja od njih četiri upravo Merijem, zatim Fatima, pa Hatidža, a onda Asija. Kada je Zekerija vidio Allahove počasti prema toj djevojci i on sam poželje dijete, tada imao 100 godina, a njegova supruga je bila 1 godinu dana mlađa od njega. Njegovu dovu Allah Želešanuhu spominje u više sura. Kazivanje o milosti gospodara tvoga prema robu njegovu Zekerijavu, kad je on gospodara svoga tiho zovnuo i rekao, gospodaru moj, kosti su mi oronule i glava osjedjela, a nikada nisam, kad sam ti gospodaru moj, mogu uputio nesretan ostao. Bojim se rođaka svojih po krvi poslije mene, a žena mi je nerotkinja. Zekerija je bio naviknut da Allah primi svaku njegovu dovu. On je bio jedini poslanik u tom vremenu, a sa onima koji su ga trebali naslijediti nije bio zadovoljan, jer je kod njih vidio ono što mu se nikako nije sviđalo. Bojao se da će sa takvim sveštenstvom Benu Israel ponovo skrenuti sa pravog puta. A žena mi je nerotkinja, zato mi pokloni od sebe sina, da naslijedi mene i porodicu Jakubovu i učini gospodaru moj da budeš s njim zadovoljan. Allah Želešanuhu primi njegovu dovu. Festeđebna lehu vehebna lehu jahja wa aslahna lehu zauđe. Odazva smo se i izliječivši mu ženu Jahja mu poklonismo. Njegova žena je bila nerotkinja, pa joj Allah Želešanuhu podari moć rađana. Ibn Abbas kaže, nakon njegove dove, žena mu u 99. godini dobi menstruaciju. U drugoj predaji se bilježi da je Ibn Abbas komentirajući ovaj ajet rekao, bila je loše naravi, duga jezika, pa je Allah Želešanuhu promijenio je i boljom je učinio. Dakle, Allah je nju i tjelesno i karakterno učinio boljom nego što je bila. Meleki ga obradovaše riječima, ja Zekerija, inna nubeširuke bi gulamin ismuhu Jahja, lem neđa'al lehu min qablu samija. O Zekerija, javljamo ti radosnu vijest da će ti se dječak roditi, ime će mu Jahja biti. Nikome prije njega to ime nismo htjeli dati.